Proslava Dana grada Banja Luka organizovana je večeras i u parku Mladen Stojanović, gdje je gradonačelnik Draško Stanivuković ugostio gradonačelnika Modina Haima Bibasa. Park je ispunjen velikim brojem građana koji će imati priliku da uživaju u bogatom zabavnom programu, ali i da se posluže tortama koje su pripremljene u čast Dana grada.